Gotovo nevjerovatno i sa ove distance. Dakle, Hrvatsko vijeće odbrane, Hrvatska vojska, armija, takozvana armija BiH, znamo da je osnovna komponenta bošnjačka vojska tamo, mudžahedini i ko zna ko sve. Kako je bilo moguće uopšte odbraniti se u takvom nesrazmjeru snaga u ljudstvu prije svega, a na kraju rata i u tehnici? Pa znate šta? I NATO sam zaboravio. Da, 1995. godine je na osnovu Splitske deklaracije i Vašingtonskog sporazuma po tim odlukama velikih rat se trebao završiti. I sve snage Hrvatske vojske, 2/3 regularne Hrvatske vojske je pregrupisana na zapadno krajiško ratište. I tu su još učestvovao 5. korpus, 7. korpus kompletni, dijelovi 1. korpusa i dijelovi 3. korpusa i HVO. S druge strane, na rijeci Uni i Savi bile su 4 gardijske brigade i 3 zborna područja. I vojska Republike Srpske se uspjela odbraniti i nanijeti im stravične gubitke. Kako? Pa zato što je narod ostao tu uz vojsku. I narod je bio vojska i on je vjerovao u vojsku. A onaj koji je bio u rovu, on se nije bojao za svoj život. On se bojao za ono što ima iza. Znači, stanovništvo koje je bilo, da ne kažem, i starci, i žene, i djeca, i sve. I zato smo se odbranili. I oni u svojim analizama kažu da im je to jedini bio poraz u Domovinskom ratu. I da je to sramna mrlja na Domovinski rat. Evo, to je odgovor na to pitanje koje ste mi postavili. Hvala vam, gospodin Savčiću. Koje biste vi bitke izdvojili iz korpusa nabrojanih iz kalendara Republike Srpske i kako je bilo moguće odbraniti se sa tako malo ljudstva u takvim okolnostima, pogotovo u ovom dijelu u kojem ste i vi bili ratni oficir? Pa, ja bih prije svega istakao činjenicu da sam možda imao posebnu čast, pa rekao bi privilegiju, da budem komandant jedne jedine jedinice posebne namjene vojsci Republike Srpske. To je 65. zaštitni motorizovani puk, koji je pogotovo u početnoj fazi rata imao i vrlo složene zadatke i poslove bezbednosti. Na srpskim prostorima su se pojavili i takozvani psi rata. Bilo je dosta časnih, poštenih, dobronamernih dobrovoljaca koji su dolazili da pomognu svom narodu, zato što su ili porijeklom sa ovih prostora ili su iz visokih nacionalnih, patriotskih razloga se stavili na raspolaganje srpskom korpusu u njegovoj odbrani. Nažalost, bilo je i drugih čiji su motivi bili sasvim druge prirode, pljačka, kriminal i tako dalje. Zbog toga i danas ispaštamo. Dakle, jedni vrlo složeni poslovi bezbednosti, kada imate sa druge strane naoružane grupe, prekaljene u vršenju kriminala, ubistava i tako dalje, trebalo je to prvo dovesti u red i obezbediti nesmetano funkcionisanje i civilne i vojne vlasti. Pored toga, paralelno izvršavati niz borbenih zadataka. Ulozi operativne rezerve glavnog štaba Vojske Republike Srpske sa mladićima prosječne starosti 20 godina. Bitaka je mnogo, ali evo da izdvojim bitku iz 1994. godine u zoni odgovornosti Sarajevsko-romanijskog korpusa, kada smo 11. oktobra 1994. godine desetkovali 16. diviziju na pravcu Nišićke visoravni. Tek dugo godina posle toga saznao sam da je u toj bitci poginuo i komandant 16. divizije 1. korpusa armije Bosne i Hercegovine i njihov načelnik inženjerije. I ja sam teško ranjen u toj bitci, ali čovjek ne žali, pogotovo zbog krajnjeg rezultata naše ukupne borbe, ne govorim samo o svojoj. Svakako da je bitka protiv 7. muslimanske brigade na Treskavici u junu mjesecu 1995. godine, 16. juna pogotovo, koji se danas obilježava kao dan odbrane Sarajevsko-romanijske regije,
zaista jedna posebna bitka, epopeja, rekao bih, gdje smo desetkovali 7. muslimansku brigadu. A ona je bila poznata i po mudžahedinima, po Allahovim borcima, kako sebe nazivaju. Tako je, sa jako izraženim islamskim faktorom, vjerskim faktorom. I svakako 95. godina završne operacije u kojima sam učestvovao od 27. jula do zadnjeg dana, negdje do oktobra mjeseca 95. godine. Postavili ste pitanje kako ste to izdržali. Voljom i visokom sviješću da nemamo gdje nazad. I ako se borimo dan i noć, da se razumemo, bilo je izgubljenih bitaka, ali nismo priznavali poraz, nego smo se pomjerali na drugi pravac, na mjesto gdje možemo nastaviti dalje borbu i odbranu svete srpske zemlje. To je ono što je krasilo tu generaciju u tom periodu. Tada smo bili svjesni da moramo izdržati. Nismo više, kako ima neka Njegoševa, da je igdje ikoga na svijetu da požali ko da bi pomogao. Eto, tako je to bilo vrijeme. Da ne govorim o oskudici svake vrste. To bi trebalo da bude prisutno i poznato i generacijama koje danas stasavaju. Nažalost, nisu u situaciji da to sve znaju i da saznaju. Možda bi ne samo ovakvih emisija, i ne samo povodom 12. maja, nego i povodom svih ovih bar događaja koji su u republičkom kalendaru obilježavanja značajnih datuma, da učesnici tih događaja, učesnici tih bitaka, da im se da i medijsko vrijeme i prostor da govore o tome. Mi smo neprekidno i dan danas na nivou Bosne i Hercegovine, evo, i naš četvorica koje ovdje sjedimo, sva četvorica rođeni na teritoriji Bosne i Hercegovine, mi smo i dalje agresori. Ko je agresor? Na koga? Gdje su Srbi u Sarajevu? Gdje su Srbi u Zenici? Gdje su Srbi u Tuzli? Gdje su u Travniku, da ne nabrajam hiljade mjesta? Ovo što je malo prije general Zec rekao. Od 109 opština tadašnje Bosne i Hercegovine, u 103 su postojale paravojne snage. Paravojne jedinice koje su se pripremale za ne samo za rat, nego i da očiste kompletnu teritoriju. A gospodine Sašiću, gospodine general Zec, htjeli ste dopuniti ovaj dio? Htjeli se reći nešto? Pa, nema ovdje nešto posebno reći. Ne možemo mi biti agresori kad mi nismo imali ni jednu jedinicu iz Srbije. Ni jednu. I druga stvar, sve komandanti, da ne kažem od bataljona pa do komandanta glavnog štaba, to su odavde su ljudi ovdje rođeni. Mi ovdje živimo, moji su preci ovdje na Kozari, nekih 400 godina koliko se znamo. A komandant armije Bosne i Hercegovine prvi bio je Sefer Halilović. Nije bio ni službi u Bosni. Šta je on tražio ovdje, on je iz Prijepolja. I da ne nabrajamo sve druge. 2/3 komande armije Bosne i Hercegovine bili su ljudi sa strane. Ali bošnjačka i hrvatska strana vama su proslavljene u ratu, govore da su agresiju izvršili, kako oni kažu, vojska Jugoslavije, to je Srbije, a da smo mi bili pobunjeni Srbi. Kako vi reagujete na to? Nije bilo ozašao, JNA je otišao. Ja sam vam rekao u prvom momentu. Jedinica JNA ovdje nije bilo. Ostala je vojska Republike Srpske sa teritorijalnom odbranom i dijelova od partizanske jedinice i te jedinice koje su bile. Mi smo ratovali i stvarali vojsku Republike Srpske. Ministre Milunović, vi pa gospodin Savčić. Upravo sam htio da kažem da je dobar dio iz Sandžaka, dakle iz Srbije oficirskog kadra više bilo u muslimanskoj vojsci nego što je bilo kod nas. Iz Crne Gore i ali isto tako ja sam pobrojao 5 velikih bitaka. Samo jedna je imala ofanzivna dejstva, znači proboj koridora kada je u pitanju bio sačuvati živote skoro 1 milion stanovnika na tom području. Sve ostale su imala odbrambena dejstva. Dakle, odbrana zapadno-krajiških opština, odbrana Sarajevsko-Romanijske regije, odbrana Istočne Hercegovine, odbrana Podrinja i to o svemu govori. Mi smo, dakle, o tome govori da smo branili svoja ognjišta i očigledno se vidi ko je napadao i želio da čitavu Bosnu i Hercegovinu stavi pod svoju vlast. General Savčiću. Po pitanju agresora treba imati u vidu isto jednu činjenicu. 9. januara predstavnice srpskog naroda u Narodnoj skupštini srpskog naroda Bosne i Hercegovine su donijeli odluku o formiranju Republike Srpske. Ali je vrlo značajno da se zna šta je i 15. januara
dakle 6 dana poslije te odluke, istorijske isto tako, rekao Badinter, predsjednik komisije Europske zajednice u vezi sa stanjem u Bosni i Hercegovini. Stanje u Bosni i Hercegovini je sada značajno drugačije. Bosna i Hercegovina nije više ono što je bila do 9. januara. Dakle, mi smo imali pravo da se organizujemo i da se branimo kada smo ugroženi. Što se tiče agresora, ja imam dokumente, kao što sam i ove pokazao. Oko 5.000 pripadnika prvog korpusa armije Bosne i Hercegovine, Sarajevski korpus, koji su rođeni van prostora, imenom i prezimenom, matičnim brojem, koji su rođeni van prostora Bosne i Hercegovine, u Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji, Albaniji i tako dalje. Dakle, moramo, zato sam malo prije rekao, potrebu da više govorimo o našoj novijoj istoriji. Svakako poštujući i sve ono što se i kroz prošla vremena u nekom vremenu daljem od današnjeg dešavalo, ali ovo bojim se da ne ostane prilično nepoznato. Nemam ja ništa ni protiv jedne borbe srpskog naroda za slobodu. Bilo gdje, kada je vođena i na bilo kom prostoru. Ali moramo ovdje zaista, jer jedino je ova borba stvorila državu na ovom prostoru. Ako ništa drugo, onda zbog toga zaslužuje i posebnu pažnju. Gospodin Radojičiću, hoće li biti dovoljno novca po vašim procjenama da većinu ovih stvari koje smo čuli zadokumentujemo i da na jednom mjestu prikažemo, dakle, kasarna Kozara, jedno je od tih mjesta koje bi trebalo da bude mjesto, da kažem, uslovno rečeno, hodočašća za sve poklonike odbrambeno-otadžbinskog rata?